Krajem prošle nedelje u domove zdravlja distribuirana je vakcina protiv pneumokoka, odnosno vakcina se zove, proizvođač je dao ime Simflorix, a to je upravo vakcina koja je planirana po programu imunizacije za decu rođenu od 1. januara 2018. Pneumokok je bakterija koja je inače prisutna u nosu, u normalnoj flori, ali kod dece u uzrastu do 2 i do 5 godina, naročito u ovoj najmlađoj uzrastnoj grupi, do 2 godine može da izazove komplikacije, teške sinusite, upale uva, otite, pneumonije i eventualno meningite, tako da je uvedena zbog komplikacija prevencija tih infekcija koje mogu biti izazvane tom bakterijom. I do sada je bila ova vakcina dostupna zadnjih nekoliko godina, ali za decu koja su posebno osetljiva, takozvane po kliničkim indikacijama, ukoliko imaju astmu ili imaju neka teža oboljenja, pa da se zaštite od te infekcije, i dalje će biti, znači, dostupna za stariju decu koja imaju kliničke indikacije. Kako se prima, u jednoj dozi ili će biti... Pa zavisno od uzrasta. Sad se počinje, deca koja sa navršena 2 meseca počinju imunizaciju pentaksimom protiv difterije, tetanusa, pertusisa i ova petovalentnom. Uz tu vakcinu će se davati i pneumokokna vakcina u 3 doze, znači sa razmakom od 40 dana. Što se tiče uzrasta, ako je dete starije od 6 meseci, ne započne do 6 meseci, davat će se u 2 doze, a deca starije od godinu dana sa 1 dozom. Takva je šema, odnosno po pravilu. Ono što roditelji obično pitaju, gde imaju dileme, da li izaziva neke reakcije vakcina ili je to od onih vakcina koje nemaju nikakvu reakciju posle primanja? Pa pitanje je široko, da kažem. Svaka vakcina može da izazove uobičajene reakcije na mesto uboda, znači određen broj dece. Jedno dete od 100 deteta će imati neku uobičajenu postvakcinalnu. Isto kao i za sve, nijedna vakcina nije 100% da kažem, sigurna, ali je svakako bezbednost i vakcina novije generacije usavršena, tako da ima vrlo malo tih postvakcinalnih reakcija.